I ovoga tjedna s nama su kolege sa kanala RI. Pogledajmo što su nam pripremili za danas. Započeo je festival mentalnog zdravlja Mental Fest. Tema ovogodišnjeg festivala je prevencija suicida. Broj poremećaja mentalnog zdravlja raste. Broj suicida u Primorsko-goranskoj županiji je ispod republičkog prosjeka, ali i dalje iznad prosjeka Europe. On je način na koji svi postojeći entiteti i svi postojeći mentali koje mi imamo, naša eksistencijalna polja, kad se lome, kad se ruše, pojavljaju se kao mogućnost dizanja ruke na sebe, u smislu kad je osobi toliko dugo, toliko teško da joj se počne pričinjavati da je bolje ništa nego ovo. Neki od glavnih uzroka podizanja ruke na sebe su siromaštvo, socijalna razlika, psihički poremećaj i marginalizacija, pa je nužno da društvo učini prevenciju tih uzroka kako bi se smanjila stopa suicida. Poznata je, notorno poznata je stvar da jedan konstruktivni odnos je dovoljan da nekom život bude sretan i ozaren, ali značajan broj ljudi nema taj jedan jedini konstruktivni odnos, a ne možemo taj odnos ne možemo udavati struke koje se bave osobama s rizikom suicida, kako bih rekao. Tako da te neke zadaće mora obaviti i društvo i onda je tu problematičan malo taj i pojam mentalnog zdravlja koji zapravo malo što znači, slabo je utemeljen. Broj suicida kod starije životne dobi se nažalost povećava. Posebnu pozornost treba pridati slanju javnozdravstvenih poruka. One se ne mogu svoditi na kozmetsko fraziranje o sretnom životu, unutarnjem rastu, to su bedastoće, to svi znamo da to ne drži nikakve vode, kako bi, ako su naši stari sebi brinuli za spas duše, klasičari su brinuli o vrlosti duše, onda o vrlinama koje bi trebali osobe, onda ne možemo ni mi sve se na propagandne letke koje obećavaju da će život biti lagan, dug, neće. Život će biti težak, ružan, inertan, tragičan, ko drug će kaže kleveće i laže. Jedan od najčešćih mitova je kako se najveći broj suicida događa u siromašnim zemljama, te kako je on genetski uvjetovan i nasljedan. Kao da ti ljudi imaju biomarker da polude, počine suicid, dignu ruku na sebe, a ne, oni su samo u društvenom kontekstu. Mental Fest donosi brojne aktivnosti koje će se do 12. listopada odvijati na raznim lokacijama u gradu Rijeci.